Želim da kažem da je javno preduzeće Zavod za izgradnju grada iskoristilo lepe decembarske i januarske dane za realizaciju svojih aktivnosti i svojih investicija. Jedna od tih investicija je izgradnja javnog osvetljenja na kružnoj raskrsnici sa prilaznim saobraćajnicama na Sentandrejskom putu. Postavili smo 41 stub javnog osvetljenja u dužini od oko 1100 metara. Stubovi javnog osvetljenja postavljeni su u kružnoj raskrsnici, u lepezama raskrsnice, kao i na prilaznim saobraćajnicama na delu Sentandrejskog puta i Primorske ulice.